Koliko je bilo površina, čini mi se negdje oko 16.000 hektara je bilo na konkursu, koliko je izdato, koliko je bilo ljudi što je licitiralo zemljište? Nešto manje od 16.000 je išlo na licitaciju za 2017. godinu, oko 8.000, znači polovina je izdata. Zainteresovanost je bila kao i svake godine. Oko 1100 prijava smo imali, oko 400 licitacionih grupa je izlicitirano ovog puta. I koja je neka bila prosječna cena kada je u pitanju grad Zrenjanin zemljište? Pa prosječna cena je oko 22 do 23 hiljade. Kvalitetna zemlja se izdala, ona lošije kvaliteta je ovog puta ostala neizlicitirana. Međutim, bilo je i nekih licitacija, da li u Tomaševcu, evo na kraju i u Kleku, gdje je cena bila i na pojedinim parcela i visočija. Na par javnih nadmetanja je cena otišla čak iznad duplog iznosa. U Tomaševcu konkretno je otišla jedna parcela na 55.000, jedna na 58. U Kleku tri parcele su otišle na 46, 48 i 50.000 dinara. To je kvalitetnija zemlja, pogotovo Klek, prva klasa, ljudi su se nadmetali za dobru zemlju. Posebno je zanimljivo ovo 900 hektara što se pojavilo u posljednji čas. Naime, Planet Food je odustao, nego odložio ulazak u posjed, pa reći dve o tome. Kompanija Planet Food je podnela zahtjev ministarstvu za odgađanje na godinu dana da ne ulaze sada. Ministarstvo im je to odobrilo, komisija potpisala i samim tim smo mi dobili saglasnost ministarstva da izdamo tih 900 hektara za 2017. godinu, što znači da za 2018. oni nastavljaju svoj proces realizacije investicije. Da li se već pripremate, tako da kažem, za narednu licitaciju? Ne bi valjalo da se ponovi ovogodišnja situacija? Naravno da smo se pripremamo, izrada godišnjeg programa je u toku, bit će u zakonskom roku donijet godišnji program i samim tim u zakonskom roku za 2018. godinu mi moramo da održimo licitaciju, to je do 1. jula. Od 1. do 10. jula bi trebalo da se održi licitacija za 2018. godinu i samim tim da naši poljoprivrednici ulaze u oktobru u svoje njive, da mogu da seju pšenicu, da rade normalno, a da ne kasnimo više kao što se sad dogodilo. U pitanju su značajne sredstva. Dakle, od ovih sredstava da pojasnimo, 40% pripada gradu, 30% pokrajini, toliko i republici. Koliko je gradu, na primjer, u licitaciji pripalo sredstava? Ovog momenta mi nemamo tačne podatke, jer nismo završili ugovore i nisu još ljudi platili, ali otprilike neki 40% to bude neki 100 miliona. Mi se nadamo da će biti okvirno oko 100 miliona da gradu pripada.